أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ko od vas zaboravi pa nešto pojede ili se napije, neka dovrši post jer ga je to Allah nahranio i napojio. Sva hvala pripada samo Allahu. Selavat i selam neka su na Allahovog vjerovjesnika Muhameda, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe, sve one koji ga slijede do sunnjega dana. U ovom danu najodabranijeg mjeseca u godini, naše su duše već uveliko osvježene pojačanim ibadetom posta, namaza, učenja Kur'ana, zikra i drugih vidova ibadeta. Većina nas će pomenuti ibadete u ovom mjesecu krunisati ibadetom davanja zekata. Zekat je jedan od pet stubova Islama i jedna od najvažnijih obaveza koje su nam povjerene od strane Allaha uzvišenog. Njegova važnost u našem vjerskom životu se ogleda u mnogim aspektima, a razumijevanje njegove uloge u našem životu može nam pomoći da bolje razumijemo naš odnos sa Allahom, ali i sa drugim ljudima u našoj zajednici. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Uzmi od dobra njihovih zekat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš. Ova obaveza se odnosi na davanje određenog postotka našeg bogatstva onima koji su u potrebi, što je način na koji se mi, kao muslimani, brinemo o drugim u našoj zajednici i pokazujemo zahvalnost Allahu za sve blagodati koje nam je dao. Uz to, zekat ima i mnoge druge koristi za nas kao pojedince i zajednicu. Ibadetom zekata duša se čisti od pokućenih osobina škrtosti, sebičnosti i pohlepe za prolaznim dunjalučkim dobrima, a imovina se njime čisti, štiti i uvećava. Uzvišeni Allah nam o tome kazuje u sljedeća dva ajeta: Što god vi udijelite, on će to nadoknaditi, on najbolje opskrbljuje. A nakon toga u sljedećem ajetu:
A za zekat koji izdvojite da biste Allahovo zadovoljstvo stekli, takvi će dobra djela svoja umnogostručiti. Zatim nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem obaveštava i kaže: kad izdvojiš zekat iz svog imetka, štitiš ga i odstranjuješ iz njega ono što je po tebe zlo u njemu. Osim toga, zekat nas također postiče da se više povežemo sa drugim muslimanima u našoj zajednici i da radimo zajedno na poboljšavanju stanja našeg društva. Kao što nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najbolja sadaka je ona koju dajemo kad smo najviše zainteresovani za nju, a čovjek treba da počne od svog kućnog lana, a onda da daje onome koje dalje. Ova poruka nam govori da je važno da se brinemo o ljudima u našoj neposrednoj okolini prije nego što krenemo prema drugim udaljenim mjestima. Sa druge strane, u Kur'anu i Sunetu navodi se žestoko upozorenje onima koji ne izvršavaju ovu obavezu u suri Et-Teube 34. i 35. ajet. Svevišnji nas upozorava: onima koji zlato i srebro gomilaju i ne troše ih na Allahovom putu, na vijesti bolnu patnju, na dan kada se ono u vatri džehennemskoj bude usjalo, pa se njime čela njihova i slabine njihove i leđa njihova budu žigosala, ovo je ono što ste za sebe zagrtali, iskusite zato kaznu za ono što ste gomilali. Komentirajući ova dva ajeta i upozorenje zadržano u njima, ulema naglašava da se ono odnosi na imovinu iz koje se ne izdvaja zekat, ne i na imovinu iz koje se izdvaja zekat. Molimo uzvišenog Allaha da primi naš post, naš zekat, kao i ostale. Molimo uzvišenog Allaha da primi naš post, naš zekat, kao i ostale naše ibadete, da zbliži naša srca i da nas uvede u svoj dženet. Amin, ja rabbel alamin. Hej, Ramazan, mjesec Kur'ana, nosiš nam radost sa svih strana, mu'minska srca razdragana, šta ću od sreće najveće. Mu'minska srca razdragana, šta ću od sreće najveće. Ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išraf, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išraf. Hej, Ramazan, džennet krije, otvorile se za mutekije, šeitan je svezan u bukagije, namaz selamet njemu kijamet, šeitan je svezan u bukagije, namaz selamet njemu kijamet. Ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išraf. Ja Ramazan gufran, ja Ramazan išraf. Hej, Ramazan, mjesec sehura i mukabela njihova nura, iftar se sprema prepun sabura, kandil se pali tvoje ljubavi, iftar se sprema prepun sabura, kandil se pali tvoje ljubavi. Ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išraf,
Ya Ramazan gufran, ya Ramazan israf.